Dobroveče, gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili 2. februar. Izgradnja nove autobuske stanice teče planiranom dinamikom. Završen idejni projekat za rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mjesna zajednica Meljine podnijela inicijativu za izmještanje reciklažnog centra. Kamp pionirske fudbalske reprezentacije Crne Gore održava se u Igalu. Jutarnja temperatura vazduha od -9 do 4, najviša dnevna do 16 stepeni. Izgradnja nove autobuske stanice teče planiranom dinamikom, a izvođač radova je do ove faze ispoštovao sve rokove, kazao je za radioteleviziju Herceg Novi predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Glavna temeljna ploča za cijelu površinu autobuske stanice na Igalu je završena. Vidi se da se objekat podiže, tako da veliki je broj radnika na samom terenu. Puno je tu, da kažem, nekih ostalih stvari koji će se dobiti izgradnjom te autobuske stanice. Tamo će se graditi i završavamo novu trafostanicu koja će sigurno dosta poboljšati sistem snabdijevanja električnom energijom za to čitavo naselje, a na kraju krajeva i za autobusku stanicu koja negdje se dimenzioniše, kao i za budući bazen koji će se graditi olimpijski ispod same autobuske stanice. Paralelno se odvijaju i radovi na uređenju pristupne saobraćajnice autobuskoj stanici. Kanalizacionim kolektorom Šištet Bare prije 2 do 3 dana su krenuli također radovi na nastavak zapravo radova na izgradnje tog kolektora, tako da ćemo dobiti tamo taj dio grada u potpunosti komunalno, odnosno infrastrukturno opranjim. Sve je to ugovoreno, nadzor je na terenu, prate se ti radovi, vrijeme je, da kažem, evo, poslužilo, ovih narednih dana se očekuje također dobro vrijeme, tako da iz tog ugla se neće taj proces samih radova ometati. Radovi na izgradnje autobuske stanice na Igalu započeti su u junu prošle godine. U Društvu za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture završen je idejni projekat za rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, čime su se stekli uslovi za raspisivanje tendera za izbor najpovoljnijeg ponuđača. Projekat će finansirati Uprava za kapitalne projekte, a vrijednost je preko 4 miliona eura. Prema idejnom projektu rekonstrukcije oprema na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda bit će u potpunosti zamijenjena novom. Mi smo završili idejni projekat. Na osnovu tog idejnog projekta stekli su se uslovi da se raspiše tender za izbor najboljeg ponuđača. I na sastanku jučer u kabinetu je samo imamo jednu novu vijest, jednu novu informaciju da Uprava za kapitalne projekte bi možda finansirala taj projekat. U pitanju je investicija koja je preko 4 miliona eura. Procesna garancija bit će obezbjeđena od izvođača na kvalitet tehničke vode koju će ispuštati u more, također i na kvalitet mulja. Ministarstvo financija odbilo je mogućnost pojednostavljene javne nabavke u cilju rekonstrukcije postrojenja s obzirom da nisu prepoznali stavku od 4 miliona za ovu namjenu. Uslijedit će javni poziv. Mi smo preduzeli već prije, da kažem, nove godine korake za revitalizaciju osnovnu, da podignemo liniju vode, izvršili smo dezinfekciju SBR, odnosno tankova, koja nije nikada ni rađena od kada je postrojenje pušteno, dakle 7 godina. Potpuno smo, da kažem, dezinfikovali taj mulj koji je postojao u tankovima i imamo još jednu, za prilike nekih 20 dana, još jedan manji zahvat. Ono što je za nas jako važno, mi ćemo ići na to da uradimo, da kažem, delimični deo koji je neophodan, to su zamjene tih difuzora. Zarić ističe da preostaje pitanje kolektora i najavljuje da će polovinom februara u Herceg Novom boraviti predstavnici njemačke firme koji će raditi studiju izvodljivosti u cilju uklanjanja neprijatnih mirisa duž rivijere, što će biti omogućeno postavljanjem neutralizatora nove generacije.
Tehnička služba vodovoda i kanalizacije zamijenila je tri ventila na pumpnoj stanici Kanlikula, zbog čega su u prijepodnevnim časovima bez vode bili potrošači iz Starog grada, dio Savine i Njegoševa ulica do teniskih terena na Toploj. Značajan dio operative Hercegnovskog vodovoda bio je od ranih jutarnjih časova angažovan na zamjeni tri ventila na lokaciji pumpne stanice Kanlikula. Dva na ulaznoj u mašinskoj sali, znači to su ventili potrošnje sa rezervoara Kanlikula i jedan ventil na direktnom vezi između direktnog cjevovoda Samojdeža i jednog potrošnje dijela jednog dijela Starog grada. Ovo je bilo neophodno da bismo dobili pouzdanost u radu. Ti ventili godinama nisu mijenjani, tako da je ovo jedan od naših redovnih zadataka, radnih zadataka koji smo uspješno završili. Evo, mogu da kažem da je voda zatvorena negdje oko 4 sata jutros. Vodosnabdijevanje gradskog jeza normalizovano je sat ranije od najavljenog termina, iako su zaposleni u tehničkoj službi naišli i na nepredviđene okolnosti. Priprema je trajala neka dva dana, bilo je dinamično, nismo očekivali, malo smo mi iznenađeni da nam glavni ventili nisu bili baš 100% u funkcionalnom stanju, tako da u dogledno vrijeme se očekuje da se ova akcija ponovi na ovom ogranku koji se nalazi tačno iza mene, gdje ćemo isto morati da izvršimo zamjenu ventila koji su većeg profila nego ovih danas. Pumpna stanica Kanlikula je, kako ističe Simović, srce sistema vodosnabdjevanja grada. Snabdjevaju se kompletno Stari grad, dio Savine, znači Njegoševa ulica, pa sve tamo do teniskih terena. Simović informiše i da je u četvrtak došlo do havarije na cjevovodu, zbog čega je dio njivica ostao bez vode. Havara je izazvana nesmotrenim izvođenjem građevinskih radova, ali evo u dogovoru s izvođačem smo se uspjeli nekako da se dogovorimo da on izvrši ova iskope i u stvari taj građevinski dio radova, a mi ćemo uraditi taj montažni, odnosno distilaterski dio radova. Vodosnabdjevanje njivice normalizovano je u popodnevnim časovima. Mjesna zajednica Meljine podnijela inicijativu opštini za izmještanje reciklažnog centra. Potvrdio je za radioteleviziju Herceg Novi predsjednik mjesne zajednice Milan Berić. Osim dobro poznatih problema sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, čije se rješavanje očekuje do početka turističke sezone, mještani Meljina negoduju i zbog reciklažnog centra, koji, kako tvrde, također umanjuje turističke potencijale ovog dijela opštine. Smo podnijeli inicijativu za izmještanje reciklažnog centra iz Meljina, koji isto kao i kolektor predstavlja problem iz razloga velike buke i mislimo da stvarno reciklažni centar treba izmjestiti jer mu nije mjesto Meljina. U mjesnoj zajednici planiraju i rekonstrukciju više saobraćajnice. Trenutno se pravi projekat za rekonstrukciju dijela ulice Narodnog fronta u Meljinama, od Cunge do jednim krakom do Lipovaca i drugim krakom do Mrkajića. To je jedan zahtjevan projekat gdje treba da se radi dva potporna zida, tako da se nadamo da ćemo u toku ove godine na zadovoljstvo mještana koji gravitiraju u tom području završiti taj posao. U planu je i poboljšanje kanalizacione infrastrukture u nekoliko naselja. U planu su i projekti za dijelove ulice od Ostojića ka Kočanovićima. Također moramo iznaći način kako da se pojedine kuće koje imaju mogućnost prikače na samu kanalizacionu mrežu. Berić informiše da je u toku i oplemenjivanje prostora oko kružnog toka. Nasipanja zemlje, sađenja jorgovana, postavljanje novih klupica, otvorene teretane. Nastavljamo projekat za izgradnju dječjeg igrališta. Dobili smo odobrenje za lokaciju od strane lokalne samouprave, tako da ćemo to, nadam se, do proljeća ili do ljeta završiti. Jedan od ciljeva rukovodstva mjesne zajednice je i kompletna rekonstrukcija Doma kulture nakon više decenija, čime bi mještanima vratili kulturne i zabavne sadržaje. U Udruženju privatnih izdavaoca smještaja rade na povezivanju kroz aplikaciju Kulturno nasljeđe Crne Gore kako bi gosti dobili adekvatan servis, kao i kanal za promociju. To će za izdavaoce u predstojećoj sezoni značiti mogućnost direktne komunikacije sa gostima. Promotivna cijena za prvu godinu iznosit će 120 eura.
Aplikacija Kulturno nasljeđe Crne Gore alat je koji će koristiti izdavaocima smještaja kao baza informacija, koje će moći da dijele gostima i na taj način prave drugačiju ponudu koja do sada nije bila u većoj mjeri komercijalizovana. I to će, znači, naravno sve moći da se radi i da se uklopi zajedno sa manifestacijama koje se organizuju na nivou jedne opštine, tako da će sad upravo gost, taj krajnji, dobiti taj jedan puni paket usluge i boravka u jednoj destinaciji. Tako da mislimo da je ovo taj neki dobitni koncept. Aplikaciju će svi zainteresovani moći da preuzmu u Play prodavnici, a osim promocije grada na kojoj će raditi u saradnji sa turističkim organizacijama i stručnim saradnicima iz različitih oblasti, bit će omogućena i opcija za izdavanje smještaja. I tu će prvenstveno biti taj neki kulturni i istorijski sadržaj. I sad mi smo, znači, uspjeli, jer je to nešto što treba i nama, u suštini, i lokalno stanovništvo će sada da dobije preko te aplikacije mnoštvo ideja gdje da putuje i kako da provodi to neko slobodno vrijeme van sezone koje imaju, tako da ćemo postići to neko kretanje stanovništva koje udruženje nekako promovisalo i iniciralo tokom cijele zime. Nekako smo probali da pokrenemo tu priču i da skrenemo pažnju na to da mi sami dovoljno ne poznajemo i ne istražujemo svoju zemlju. Lokalne turističke organizacije i samouprave bit će u prilici da ažuriraju važne informacije i tako će kulturna baština i turizam biti podjednako zastupljeni, zaključila je Đoganović. Škola za trudnice u Hercegnovskom domu zdravlja nakon dužeg perioda opet će biti organizovana u februaru. Ovim radionicama se žele na kreativan, zanimljiv i opuštajući način obogatiti i olakšati trudnički dani i porođaj. Škola za trudnice bit će organizovana u 4 termina tokom godine, s tim što će prva biti tokom ovog mjeseca. Obuku, koja se sastoji iz teorijskog i praktičnog dijela, vodit će doktorke Alenka Srdanović i Ana Dosković-Đakula. Teorijski dio vezano za sam porođaj, trudnoću, njegu bebe, komplikacije eventualne na porođaj, razliku između prirodnog porođaja, carskog reza, koji su benefiti za majku, koji su benefiti za dijete. I jednostavno da pacijentkinjama približimo sam tok trudnoće, porođaj i te neke dane neposredno nakon porođaja da im lakše sve to prođe. Trudnicama je od velikog značaja pohađanje ove škole jer će im znatno biti olakšan kako sam porođaj, tako i prvi dani sa bebom. Što se tiče praktičnog dijela, to obuhvataju vježbe za trudnice kao i naše babice koje bi obučavale pacijentkinje vezano sve što se tiče njege novorođenčeta neposredno nakon izlaska iz porodilišta, njega pupka, vezano sve što se za dojenje, presvlačenje bebe, široki povoj i sve što ide uz to. Školi za trudnice u februaru mogu da prisustvuju pacijentkinje od 7. mjeseca trudnoće, tako da trudnice koje su u nižim gestacijama trebalo bi da sačekaju narednu grupu, stoji u pravilniku iz Instituta za javno zdravlje. Sve pacijentkinje koje su zainteresovane mogu da se jave babicama na šalteru dispanzera za žene i one će dati sve detaljnije informacije. Muzičko-poetsko veče More, horizonti, nebo upriličeno je sinoć u Bela Vista baru. U programu posvećenom sjećanju na novskog hroničara i biografa Antona Tončija Đečevića učestvovali su književnica Olivera Doklestić i muzičar Nebojša Vojvodić. Fotografija nastala jednog sunčanog januarskog dana u Herceg-Novom bila inspiracija za organizaciju muzičko-poetske večeri More, horizont, nebo. Bio je nestvaran, znači, januar u Herceg-Novom za pamćenje. Uslikala sam jednu sliku i prosto tako su imala neki osjećaj da baš ta energija bi mogla da bude energija koja bi bila skladna sa ovakvom večeri i sa ovom večeri koja je zapravo posvećena 40. dnevnici mom ocu, zapravo nakon smrti mog oca. Da. Odlomke iz 3 Antonijeve knjige More ne broji svoje mrtve, originali Kala Longe i More, horizont, nebo čitala je Olivera Doklestić, koju je za autora vezivalo dugogodišnje prijateljstvo.
Zapravo on imao ideju da, i želju da sarađuje sa lokalnim staraocima. Bilo da je to ljudi koji pišu poeziju ili se bave slikarstvom ili plesom. Tako da je od njega to krenulo i onda smo tražili ko bi mogao da čita poeziju. Ja prvo ko mi je prošao kroz glavu je bila gospođa Olivera Doklestić, ona i moj otac su se mnogo voljeli. On je stalno pričao o njoj i ja, meni je bilo nestvarno uopšte kad je ona pristala uopšte i ona se ponudila da bi vrlo rado pročitala, baš je bilo na naše radovanje. I tako se to, nekako se to namestilo da ide u tom smeru. Doklestić se osvrnula i na autorov život, ističući da mjesto na kojem je veče organizovano nije slučajno odabrano. Tonči je ponikao ovdje, među ovim zidovima, da kažemo, staroga grada, odrastao je u Kalalongi, dakle tu nema kod nas padeža, i kasnije, nakon svoje 80. godine života, počeo da se bavi pisanjem. On kaže da je strasno volio da čita klasike svjetske književnosti, volio je da čita čak i dijela velikih filozofa svjetskih. Osjećao je da mu fali, da kažem, onog osnovnog obrazovanja i zato je onog trenutka kad je otišao u penziju sa 65 godina počeo strasno da se bavi čitanjem, a nakon toga i sam da piše. Veče posvećeno sjećanju na novskog hroničara i biografa, muzikom je obojio Nebojša Vojvodić. Na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Igalo održava se kamp pionirske fudbalske reprezentacije Crne Gore. Treneri će u periodu do 10. februara imati na raspolaganju najbolje igrače Crne Gore do 14 godina. Selektor pionirske fudbalske reprezentacije Crne Gore Minja Ljumović na pomoćnom terenu Igalu radi sa kandidatima za pionirsku reprezentaciju Crne Gore. Radi se o igračima rođenim 2010. godine i mlađim, a po riječima selektora Ljumovića, kandidati za mjesto u timu odgovorno i sa velikim entuzijazmom rade u Igalu. Trenutno to je period neke adaptacije, većina dječaka izašlo iz tih školica fudbala i sad ih ovako upoznajemo sa nekim planom u reprezentaciju. Sistem je sljedeći, okupljamo centralnu regiju, nakon nje dolazi južna i završavamo sa sjevernom regijom, rekao bih da su dječaci izuzetno talentovani. E sad, s druge strane, možda imaju malo problem adaptacije u smislu neke discipline ponašanja, jer im je sve nekako novo i dok su oni malo uhodaju, ipak su to djeca od 14 godina, treba će jedan veći vremenski period, ali nije to ništa što nije nama poznato, tako da nadam se najboljem u narednom periodu. Selektor Ljumović dao je osvrt na sve ono što se sa djecom uzrasta do 14 godina radi na terenu. Elementarna tehnička sposobnost fudbalera, normalno kao i neizbježna koordinacija, tehnika trčanja, i to su neke stvari u ovom uzrastu koje moramo uvijek da nadograđujemo, bez obzira što oni to vjerojatno radi u svojim klubovima, ali što se kaže, toga nikad dosta. I već tamo na drugi dio godine već bismo prešli malo na te taktičke dijelove i onako sklapali polako ekipu za te prijateljske mečeve. Budući fudbalski reprezentativci Crne Gore imaju priliku da se tehnički i taktički usavršavaju na kampu Igalu, ali stručni štab naše selekcije posebnu pažnju posvećuje disciplini, kako u igri, tako i van terena. Treneri od nas očekuju da smo jako disciplinovani i da slušamo što nam se kaže. Dobili smo planove u hotelu na papiru i to sve moramo da poštujemo. I imamo zadatke kad nam je doručak, ručak, večera u hotelu, sve to moramo da poštujemo. Da li se poštuje sve to? Da, mora da se. Odlično. Da li se poštuje sve to na terenu što je dogovoreno pored ovog van terena? Da. Da se posebno radi na terenu, na čemu se obraća posebna pažnja? Tehnika isto. Kad dobijem 1-1 i 1-1 igru, kad sam 1-1 sa stoperom, i onda volim to najviše da radim, 1-1 igru. Dao sam dosta golova u karijeri, najviše volim da lobujem golmana. Nakon kandidata iz srednje regije koji su ispunili sve zacrtano, na red dolaze najbolji pioniri južne regije, koji će na pripremama boraviti od 2. do 6. februara. Ono što raduje poklonike fudbala u Herceg Novom svakako je da su se na spisku selektora Ljubovića našla 4 igrača iz Herceg Novog. A to su članovi fudbalskog kluba Igalo Matija Bjeletić i Vasilije Bjelanović i članovi fudbalskog kluba Orijen iz Zelenike
Damjan Vasiljević i Pavle Grbo. Utakmicom između Mediterana i Galeba danas počinje proljećni dio Superlige za odbojkašice. Zanimljiv susret odigraće se prvog dana vikenda u Pljevljima, gdje Albatros gostuje ekipi Rudara. Ovo će biti drugi duel dvije ekipe ove sezone. U prvom, koji je odigran početkom oktobra, Rudar je slavio rezultatom 3-1. Kako ističe pomoćni trener novske ekipe Darko Klasić, u Pljevljima ih očekuje veoma težak meč protiv ekipe koja se znatno pojačala u prethodnom periodu. Idemo na megdan ekipi Rudara u Pljevlja, to svakako nije lako gostovanje i samo po sebi, sve i da je Rudar u nekom oslabljenom sastavu. Međutim, Rudar je sve samo ne u oslabljenom sastavu. Rudar se pojačao maksimalno koliko je mogao. Doveo je 3 Brazilke, 2 Amerikanke i 1 igračicu iz Srbije. Dakle, govorimo o jednoj možda novoj ekipi i čak nam je možda drago da igramo prvu utakmicu protiv njih, jer možda još nisu dovoljno uigrani, što će nama biti svakako prednost protiv njih. Smatramo da možemo da izađemo, možemo da pobjedimo, spremni smo za ovaj meč i ispred ugla naše kluba samo je pobjeda opcija. Sezone očekujemo sigurno da ostanemo u Superligu. Svaka druga nagrada će biti dobrodošla, ali za sad nam je, nakon malo slabijeg početka u prvom dijelu, za sad nam je prioritet ispred kluba da budemo stabilan prvoligaš, odnosno superligaš, i upravo te prvih par utakmica će nama sve i da kaže, zato što imamo prvih nekoliko utakmica protiv rivala protiv kojih možemo da ostvarimo pobjede. I mislim da bi trebali ostvariti opstanak već u prva 4 kola. Meč između Rudara i Albatrosa na programu je sutra od 16 časova u sportskom centru Ada u Pljevljima. U ostalim susretima 10. kola sastaju se Luka Bar Budućnost i Jedinstvo Morača. Dok trenutni lider šampionata Herceg Novi u nedjelju od 19 časova na svom parketu dočekuje ekipu Akademije. Sutra pretežno sunčano, ponegdje uz malu i umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura vazduha od -9 do 4, najviša dnevna od 4 do 16 stepeni. Pogledajte kakvo će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. Izgradnja nove autobuske stanice teče planiranom dinamikom. Završen idejni projekat za rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mjesna zajednica Meljine podnijela inicijativu za izmještanje reciklažnog centra. Kamp pionirske fudbalske reprezentacije Crne Gore održava se u Igalu. Jutarnja temperatura vazduha od -9 do 4, najviša dnevna do 16 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima. U 6 od 20 časova možete pogledati emisiju More i zaleđe, koju uređuje koleginica Sanja Milović. Želimo vam prijatno večer.